उस रहमत आलम अब्र करम के ये कैसे मतवाले हैं। Auzubillahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Govoro bičanog Mesija alaihissalam u Ludihana. 4. novembar 1905. godina. Sada je 9. dio. Ovdje mi smo pročitali prošli put jedan primjer kako je Allah njega pomagao i kada su kršćani, muslimani, hođe, svećnici, svi su bili protiv njega i vodili su postupak protiv njega u sud i Allah njega spasio i ranije on dobio objava zbog toga. I dalje on dadne još par primjera kako protiv njega još su bili neki slučaj, ali uvijek Allah njega pomagao i on je dobio sloboda. Na primjer, jedan slučaj je bio protiv njega za porez na prihod i onda on kaže od svih ovih postupci sa Božjom milošću moja nevinost je bila uspostavljen u svima. Svaki put kad god oni su vodili krivična prijava protiv njega i sa Božje pomoć on bio slobodan. I još onda dao par primjera. Jedan slučaj bio od Karamdin i na tom slučaju isto je on bio oslobođen i onda on kaže kad god oni su ukratko moji protivnici nikada nisu propustili priliku da me uništavaju, ali Allah zaštitio sve, svaki put Allah njega zaštitio i kao on obećao i sa svojom milošću on mi je i zaštitio od svih vatre. Ovo Allah koja zaštiti svoje poslanike, taj Allah mene zaštiti od ove vatre. I kaže kada ja gledam ovi stvari, onda bude jasno ova vlada daleko bolja od rimske vlade pod kojima je Isa alejselam pretrpio mnoge muke. Taj pilot koji je bio guverner u doba Isa alejselam, on kaže u stvarnosti on bio sledbenik, tajni sledbenik od Isusa, od Isa alejselam i njegova žena isto je prihvatila njega i on opirao svoje ruke kao od krv od Isusa, ali opet da li on bio njegov sledbenik, ali on nije pokazao hrabrost kao kapetan Douglas on pokazao. I Isa alejselam u tom slučaju bio nevin, baš kao i ja, kao da on bio nevin na ovo slučaj. I on kaže, ja kažem istinu i kroz svoje iskustvo Allah dao hrabrost za ovi narod zbog istine i zbog pravednosti. I zato on kaže, ja kažem svi muslimanima da oni su dužni da od istinski način on treba da pokoravaju ova vlada. Pamtite dobro. Taj čovjek ako ne bude zahvalan ljudima, on ne može bude zahvalen ni za Boga.
ovi svije udobnost koja mi imamo na ovo doba. Prije nismo imali nikakvi primjer kao policija, pošta, telegraf, željeznice i voz i to sve stvari koji oni su napravili za dobrobit građani. I prije 70-60 godina ljudi uopšte nisu imali takve stvari. I onda neka budete sami pravedni. I kada imamo nekoliko hiljada ovi Božje blagodati, onda zašto ne bi bili zahvalni? Da li on kaže, muslimani mi kritiziraju i tvrde da je jedna krivica, moja misija je da sam ukinuo džihad. I onda on dalje kaže šta je pravo značenje džihad. Žalosno, ovi neznalice nisu upućeni u tome. Islam i sa ovakvi stvari oni pravi sramota za Islam i za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pošto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad koristio mač za širenje religije. I kada ovi zvjerstva prešli su sve granice i kada ovi sa nemilosrdno bili su ubijani nevini muškaraci i žene i čak oni su ovi neprijatelji, oni su stigli do Medina i tada Allah dao naredba da muslimani treba da brani. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije podigao mač, nego njegovi neprijatelji oni su podigli mač. I ponekad i mnogo puta brutalno nevjernici su ranijeli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od glave do pete. Zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije podigao prvo mač. Ako ovo bio neka dužnost i onda je kao da je bude dužnost za muslimani, onda je poslanik bi podigao mač u Mekka. Ali tamo on nije podigao mač. I to je samo tada kada oni su napadali u Medina. I tada ovi protivnici oni su imali u rukama mač, ali sada oni ne koristi mač. I ovi sada naši neprijatelji lažnim izvještajima oni oni daju neki fatve protiv mene. Sada protiv Islam oni koristi pero. I ako sada mi odgovorimo sa mač, onda ovo će biti, ta soba će biti neznalica i nepravedna soba. Nemoj da zaboravite, kada ovi okrutnost protiv časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešao sve granice i on podigao mač samo da bi obranio sebe. I svaka vlada dozvoli ako čovjek bude napadnut, onda on treba da brani sebe. Ako je lopov ulazi u kuću i napada sa namjerom da ubije, to nije nepravda, čak i da ga ubije u samo odbrani.
Odani sled benisi časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam su ubijeni, pa čak i starice su bile najnemilosrdeni i bili su najmilosrdini maskirani. Mač bio uvečen u samo odbranu. Tada, ako bio Božji plan da ako bi bio to je Božji plan da Islam se ne širi u svijetu, onda mač ne bi dala nikakva korist za muslimana. Ali pošto ovo bio Božji plan da poruka Islama stigne svugdje i svijet nađe spas kroz ovu religiju. I zato tada muslimani su podigli mač samo da bi branili sebe. Ja kažem sa tvrdnjom i ne može niko optuži bilo na koji ovo način zbog koje ovo zakon da muslimani su bili krivi, ne. Dopustite mi da jasno kažem da oni neuki muslimani koji vjeruju da je Islam raširen mačem vrijeđaju Islam. I ovi, na primjer, koji imaju svoje vjerovanje, ako neko udari na desno obrat, onda krenete lijevo, oni nemaju strpljenje. I imaju neke religije, kod nije grijeh ako neko ubije ovo neke mrave ili takve stvari, oni, kako je moguće da oni optuži protiv Islama. Treba da vama bude jasno da Islam se širio uvijek kroz svoje časni učenje i uputstvo i barakat i blagoslova i ovo svetlost i čude i preko ovih stvari Islam se širio. I također Islam se širio kroz taj Božje znakovi koji su pojavili kroz časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i od njegovi moral, od njegovi efekt. I to je blagoslovi nisu došli do kraja. Zato kažem da je naš poslanik živ poslanik, pošto njegovi blagodati su uvijek trajni. I kad god bi Islam napredovao, to bi bio samo taj put. Islam nikad podigao mač da bi širio svoje poruka. I ako neko tako misli, on pravi grijeh. Ako neko misli da sada treba da podignemo mač za širenje Islama, on kaže on pravi grijeh. Pošto svi su sada sjedi mirno i širi svoje poruka mirno. I sve vrsta sredstava postoji za širenje ove religije. Za taj tema on još govori za džihad i onda inša Allah sljedeći put. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi. Assalamu alaikum.